I još jedan javni poziv koji je grad Pirot sa filijalom Pirot objavio, to su javni radovi, odnosno realizacije i sprovođenje javnih radova koje finansira grad Pirot. Javni poziv je otvoren 30 dana od dana objavljivanja, a javni poziv je objavljen 13. aprila tekuće godine. Želim da napomenem da je u toku poziv lokalnim samoupravama za podnošenje zahteva za učešće u sufinansiranju mera aktivne politike zapošljavanja, koji je otvoren do 30. aprila i lokalne samouprave mogu da se prijave i između ostalog i za javne radove za osobe sa invaliditetom ukoliko se radi o sufinansiranju koji ovaj zahtjev podrazumeva, a postoji i opcija tehničke podrške kada lokalna samouprava sama izdvaja sredstva i odlučuje u skladu sa potrebama lokalnog tržišta rada koje mere finansira. Tako je u tom smislu grad Pirot objavio javni poziv za sprovođenje javnih radova. Iduće nedelje, odnosno u subotu, bit će objavljen javni poziv za realizaciju mere stručna praksa. A za ostale lokalne samouprave tek ćemo nakon usvajanja njihovih lokalnih akcionih planova nakon 30. aprila da vidimo kako su oni na osnovu potreba na njihovim lokalnim tržištima rada predvidjeli učešće u smanjenju broja nezaposlenih.